Da se raspoloži meno i da pomogne me, ova je mototona Združenijeto na slepilica od Štip koja i godinava organizira humanitaren koncert. Koncert otke se održi na 8. novembri, a kako i sekoja godina, i ova isti od go podrža mnogo estradni umetnici. U koji Ranko Rangelov, Duško Đorđijevski, Ani Malinkova, a pokenif će nastavati mnogo drugi slepilica. Ovo pridružba na grubota Bekri od Štip. Vlednici za ovaj koncert će se prodavat na vodovota kulturata, sekuji ravnoten den od 9 do 14 časov, a na den od na održavanju na koncertu na 8. novembri od 9 do početak od koncertu i do 18 časov. Godinava sredstva tek je završat od slepite za slepite. Sredstva za sobranje od koncertu tek upotrebe za otkrivanje novih slepilica vo Štip Radojoš i Probi Štip, kada što delova našto druženije, a ki posetim isto tako i slepite nepodvižne lica da se videme i su njih, da ga zapoznajme s aktivnostima na druženijeto i slično. Koncertot je vovetvo ponatamošna sorabotka pomegu Združenijeto na slepilica i Centarot za kultura. Меѓу другото сакам да најавам дека заедно со Центарот за култура, заедно со Сдруженијето на слепи лица во град Штип ќе направи еден меморандум за соработка кој што треба да продолжи во понатамошните години. Инако организирањето на хуманитарен концерт е активност која Сдруженијето ја спроведува секоја година. Собраните средства се донираат на различни организации или поединци во зависност од моменталните потреби.